Ćao, ja sam Lila Omeregić-Ćatić, ovo je podcast Šta ima u 30. martovskom danu koji se odaziva na... Četvrtak. Ćao i od mene, ja sam Aida Đugum i ne pitajte me kako će vrijeme biti jer što Nedim Sladić reče, temperature su ovih dana ko brojevi na lotu. Pusti vrijeme, nego šta ima? Pa prvo ćemo o informaciji koja nikako ne dolazi do uha nadležnih ili ne čuju ili nehaju, jedno je to dvoje. Već danima rudari Zenice štrajkuju glađu, a za danas je zakazan i novi protest rudara. A što se bune? Pa u rudniku mrkog uglja Zenica počeli su štrajk glađu jer nisu dobili plate za februar i naknadu za topli obrok, a ostali komorati su solidarni i dolaze na proteste. Evo šta nam je rekao Sinan Husić iz Federalnog sindikata rudara. Skup ponovo radnika i svih rudnika uglja u sastavu koncerna u Zenici, veći broj radnika u dan kad se ovo treba i mora razriješiti jer prevazilazi ovo sve. Ali ne kontam što im ne daju plate. Pa gradska uprava Zenice je blokirala račun rudnika zbog duga za naknadu za gradsko zemljište. Gradonačelnik Fuad Kasumović je na odmoru i niko se rudarima ne obraća. Je, znaš što ima danas? Šta? Pred vijeće ministara nacrt sporazuma o slobodi kretanja sa ličnim kartama na Zapadnom Balkanu. Čuj to, zar opet? Pa bilo je najavljivano, pa odgađano, a valjda će ga danas i usvojiti pa da ide pred skupštinu i da zalijemo vode za njim. E, samo kratko da pojasnim o čemu se radi u ovom sporazumu. Još u novembru su ga pored BiH potpisale Albanija, Crna Gora, Kosovo, Sjeverna Makedonija i Srbija. Ali kako BiH ima bilateralne sporazume za prelazak granice s ličnom kartom sa svim pobrojanim zemljama, osim sa Kosovom, tako se praktično odnosi samo na tu zemlju. A i Kosovo ga je ratificiralo u februaru, a još praktičnije čeka se samo Bosna i Hercegovina. Uvijek zadnji vagon. A znaš kako to ide? Kad ga vijeće ministara i usvoji, onda ide pred zastupnički dom, pa sa zastupničkog doma na dom naroda i ko zna kad će do krajnjih korisnika, odnosno građana za koje bi logično političari morali da rade. One, two, three, four. Danas je Međunarodni dan nultog otpada. Ja i, što bi tebi odgovorio jedan političar. Ja i meni se kliže. Nego da se vratim na pitanje. Pa smeće značajno doprinosi klimatskoj krizi, ali i gubitku prirode zbog zagađenja, znaš to? Da, jasno. Procjenjuje se da čovječanstvo godišnje proizvede više od 2 milijarde tona tvrdog otpada, a da čak do 14 miliona plastičnog otpada uđe u vodne ekosisteme. Pa eto ti razmisli sljedeći put kad te u prodavnici pitaju hoćeš li kesu. Stidljivo odgovorim hoću, jer uvijek zaboravim ponijeti ceker. Ali je zaista činjenica, pa i ja se ubrajam među te, iako zaboravim ponijeti ceker, da ima dosta ljudi koji vode računa o tome, pa recikliraju, kupuju second hand shopovima i tako to. I znaš da ima cijeli glas u mladih o tome. Jeste, naš Mahir Sjamija je snimio Azru Džaferbegović, koja reciklira oko 70%, a i njoj ovo s kesama je bilo poteško izgleda. Meni je bilo teško reći neću kesu, jer ljudi, isto kao da je ono, mišićna memorija, znaš, automatski daju kesu. Onda sam naučila da dolazim odmah sa cekerom, kažem u ovaj ceker želim kilu krompira. U UN-u kažu da mi kao potrošači imamo ključnu ulogu u smanjenju smeća i reciklaže. Znači, popravljajmo cipele, ne kupujmo nove, nosimo cekere i pravilno bacajmo onu kesu. Znaš ona kesa, što stoje kese u njoj? Svi imamo, kese sa kesama. Kako bi nam svijet bio malo ljepši i zdraviji. I duže trajao. Ej, kad smo već kod kesa, znaš kako bih voljela jednu umjetničku sliku da mi se slaže sa zavisama u spavaćoj sobi, ali neki original, na primjer Gustav Klimt ili Van Gogh. A kad smo već kod Van Goga, poznatog Holanđanina, je li na današnji dan je rođen prije 170 godina i zaista je živio u siromaštvu, bio je depresivan, odsjekao je sebi uho, a zamisli samo za života prodao jednu sliku. Naslikao ih je više od 2100 i tek vijek i po poslije od rođenja postao je slavan, a slike mu se prodaju za milijone koje ne možeš ni naslikat. E, znaš da je 30. marta 1987. slika iz serije Suncokreti prodata za skoro 25 miliona funti. A iste godine sliku Irisi kupio je australijski biznismen Alan Bond u Njujorku, James Bond, za 53,9 miliona dolara. Sreća u nesreći je što imao dobrog brata koji ga je podržavao, pa jeste, sestro, važno imati dobrog brata. Što se ostalih vijesti tiče, kao i svakog dana, bit će replika na repliku, komentari o događajima koji se još nisu desili, poput... Dobro je, jezik za zube, hajmo razlaz, čao. Ćao.